Apotekarska ustanova Pirot uspeva da izađe u susret svim zahtjevima korisnika znajući da je deo velikog zdravstvenog sistema koji je u protekle dve godine bio na udaru zbog epidemije. Snabdevenost lekovima i pomoćnim medikamentima je dobra, kaže direktorka Slađana Zlatković. Jesu teška vremena, svi to osjećamo naravno, osjećamo i mi u poslu, ali evo trudimo se da snabdevanje bude i dalje koliko se zaista mi... koliko u našoj moći da to bude redovno snabdevanje. I čini mi se da možemo još uvijek da odgovorimo svim zahtjevima i potrebama naših pacijenata, da ne kažem korisnika usluga naših. Prva četiri mjeseca ove godine bila su posebno zahtjevna zbog petog talasa epidemije, kaže Zlatkovićeva. Mi smo zaista bili u problemu, čini mi se da nas je ovaj posljednji talas, kako da kažem, pokosio zaista u apotekarskoj ustanovi. Imali smo probleme oko organizacije, ali nekako smo ipak uspjeli da izađemo sa tim. Sada su u pitanju godišnji odmori, ali i dalje izdržavamo i mislim da održavamo sve apoteke sa optimalnim brojem radnika. Uprkos novim uslovima koji traju više od dve godine, terenski rad je u pojedinim selima bio organizovan. Vi znate da terenske ambulante nisu zbog sve ove situacije radile. Mi smo pokušavali i održavali Temsku i Krupac, tako da je naš tehničar išao. Sad nam to omogućava i ova elektronski recept, tako da smo mi bili tamo prisutni. E sada sa ostalima, smo održavali i Visočku Ržanu, sav taj teren, a sve ostalo nismo jer nema lekarskih ekipa. Apotekarska ustanova Pirot sa svojim apotekama trudi se da građanima Pirota, Dimitrovgrada i Babušnice pruži najbolju moguću uslugu u cilju očuvanja i unapređenja zdravlja.